Tradicionalne 39. pokrajinske sportske igre paraplegičara i kvadriplegičara održane su u Staroj Pazovi u organizaciji Saveza paraplegičara Vojvodine. Tokom dva dana takmičenja i druženja u kući fudbala boravilo je oko 75 učesnika. Pored takmičara iz Stare Pazove učestvovale su i ekipe iz Zrenjanina, Novog Sada, Rume, Opova, Šimanovaca, Pančeva, Titela i Sombora. Podršku takmičarima pružili su i paraolimpijci reprezentacije Srbije, koji su svojim prisustvom uveličali događaj. Ovde vam je početak i ono što ovde naučite i što se ovde oprobate je, kako bi rekli treneri, besplatno. Na međunarodnim i domaćim takmičenjima u vašoj disciplini, odnosno u sportskoj disciplini za koju se odlučite, tu košta poraz, ovde ne košta, ovde je više druženje. Moja karijera je počela na jednom od ovakvih takmičenja rekreativnog tipa i amaterskog, znači na pokrajinskim, odnosno u mom slučaju na republičkim i na gradskim takmičenjima, na republičkim sportskim igrama paraplegičara i kvadriplegičara. Najuspešniji sam paraolimpijac svih vremena. Sportske igre počele su intoniranjem himne Republike Srbije, a svim prisutnima obratila se predstavnica Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, kao i predstavnica Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova. Velika mi je čast što sam danas ovde sa vama. Želim da pozdravim sva udruženja koja danas ovde učestvuju, sve učesnike, da vam čestitam na volji i na motivaciji, da vam poručim da će ministarstvo i u narednom periodu biti velika podrška i ovoj manifestaciji, a i drugim koje imaju za cilj unapređenje položaja osoba sa invaliditetom. Želim da vas pozdravim u ime pokrajinskog sekretara gospodina Vuletića i u moje lično ime i da vam poželim uspešne igre, a sa druge strane nadam se da ćemo i dalje sarađivati i pratiti ovo što radi Srbija. Goran Rajković, predsjednik Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem i Stevan Lukovnjak, predsjednik Saveza paraplegičara Vojvodine, izrazili su zahvalnost svima koji su doprineli realizaciji ovog događaja. Pošto smo bili u organizaciji ovih igara, da pozdravim i da se zahvalim Šahovskom klubu Stari Ivanovci, da se zahvalim Streljačkom klubu Mladost iz Inđije i Stonoteniskom klubu iz Stare Pazove. Udruženje ribolovaca Linjak iz Nove Pazove. Zahvaljujem se Fudbalskom savezu Srbije, kući fudbala, pre svega gospođi Mileni, menadžerki sa kojom sam u kontaktu, trudeći se da nijedna setnica da nam ne zafali ništa, da sve bude ono kako treba da bude. Po završetku takmičenja najboljim učesnicima svečano su uručeni pehari i medalje, a potom je druženje nastavljeno uz večeru i bogat zabavni program, čime je upotpunjen ovaj poseban sportski događaj.